nakon što su zadrugari nominovali Bilala Brajlovića. Voditelj Marko Đedović je otkrio zadrugarima ko je sljedeći nominovani. Miljana Popović neka ustane, a sa njom Marko Milovanović, Sofija Unaminić i Bojan Simić. Prozvao je Marko. Miljana i Boki su seli, a onda je Đedović otkrio da je pored Bilala nominovan Marko Milovanović. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.